Dobro večer. Gledate vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Aerodromi Crne Gore poslovnu godinu završavaju uspješno. Uprava za inspekcijske poslove tokom ove godine obavila je 947 kontrola. Upriličena je svečana dodjela diploma studentima Medicinskog fakulteta studijskog programa Primijenjena fizioterapija u Igalu. Vaterpolisti Primorca osvajači kupa Crne Gore u vaterpolu. Promjenjivo do pretežno oblačno, ponegdje sa slabim padavinama. Aerodromi Crne Gore poslovnu godinu završavaju uspješno. Nova uprava smanjila je troškove za oko 5 miliona eura, usvojila je plan strateških ruta i planirala ulaganja koja će nivo bezbjednosti i operativnosti izdići na još veći nivo. Zbog sumnje u zloupotrebu podnijeto je nekoliko krivičnih prijava protiv zaposlenih. Primarni cilj menadžmenta je da se avio saobraćaj podjednako odvija tokom cijele godine. Kompanija će investirati u solarne panele, ali i rekonstrukciju krova na oba aerodroma. Stavit će u potpunu funkciju terminal 2 u Tivtu. Pred odborom direktora je usvajanje dva strateška dokumenta, izrada sistematizacije radnih mjesta i izrada ili izmjena novog kolektivnog ugovora. Cilj u 2022. godini je ostanak u samom vrhu najuspješnijih preduzeća, te da u prvoj polovini 2022. godine dobiju međunarodni certifikat za aerodrom u Podgorici, a do kraja godine i za aerodrom Trivat, saopšteno iz te kompanije. U narednom periodu će se, kako se čulo na konferenciji za novinare, fokusirati na bezbjednost i sigurnost, čemu će posvetiti posebnu pažnju. Uprava za inspekcijske poslove tokom ove godine obavila je 947 kontrola i utvrdila 141 nepravilnost u Herceg Novom. Izdali su 14 rešenja o zabrani rada, dok su 39 slučajeva djelovali preventivno. Zbog utvrđenih nepravilnosti izdato je 14 rešenja o zabrani, a naplaćene su kazne u iznosu od nešto manje od 60.000 eura. Zabilježeno je kršenje mjera Ministarstva zdravlja, ali nijedan novski lokal do sada nije zapečaćen. Poštovanje zdravstvenih mjera bilo je u fokusu rada Uprave za inspekcijske poslove i tokom ove pandemijske godine. Koliko su novski ugostitelji poštovali te propise, govori broj izdatih prekršajnih naloga. U Herceg Novom utvrdili ukupno 25 nepravilnosti, što u odnosu, na primjer, na Podgoricu nije neka veća cifra i izdali smo 25 prekršajnih naloga u ukupnom iznosu od 24.950 eura i podnijeli 9 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka. Ti ishodi su, da kažem, u toku, neke očekujemo da će biti riješeni naravno u narednom periodu od strane suda za prekršaje. Pojačane kontrole u ugostiteljskih objekata biće nastavljene i tokom novogodišnjih praznika. Uz prekršajne kazne, kao krajnju mjeru, izriču zatvaranje lokala. U Herceg Novom nismo zapečatili ni jedan ugostiteljski objekat, ali jesmo u Podgorici zato što je tamo najviše bilo kršenja mjera. Posle Podgorice tu je Nikšić također, gdje smo utvrdili veći broj, da kažem, prekršaja i napisali smo veći broj krivičnih prijava. Evo, mi imamo ukupno do sada 93 krivične prijave koje smo podnijeli zbog nepoštovanja mjera. Zatim, evo da kažem, kad sam krenula već sa tim ciframa, da smo, kao što rekao, zapečatili 3 ugostiteljska objekta i to u Podgorici. To su ugostiteljski objekti koji su najviše kršili mjere. Iako turistička inspekcija ima 24 inspektora, trenutno terensku kontrolu obavlja njih 12, ali zbog obimnosti posla pomažu im kolege iz drugih sektora uprave, a na terenu im asistiraju i kolege iz uprave policije. Upriličena je svečana dodjela diploma studentima Medicinskog fakulteta studijskog programa Primijenjena fizioterapija u Igalu. Ovaj povod bio je prilika da se istakne značaj ove visokoškolske ustanove za razvoj fizioterapije u gradu i državi, kao i za funkcionisanje instituta kao okosnice zdravstvenog turizma. Svečanosti je prisustvovao veliki broj gostiju, među kojima su bili predstavnici lokalne vlasti, Instituta dr. Simo Milošević i Bolnice Meljine.
Svečana dodjela diploma studentima studijskog programa primijenjene fizioterapije održana je u Kongresnoj sali Instituta dr. Simo Milošević. Da fizioterapija čini život vrednijim življenje i vraća dostojanstvo i kvalitet životu, čulo se između ostalog u pozdravnom govoru studentima. Mi nastavljamo dalje, slijedi nam još mnogo toga. Nastavit ćemo da se trudimo, da svakog dana budemo sve bolji i da svijet oko nas činimo boljim. Drage moje kolegenice i kolege, završili smo još jedno bitno poglavlje. Savjetovao bih vas da se ne plašite budućnosti, već da je dočekate sa osmijehom i uzdignute glave. Još jednom čestitam i želim vam sreću u daljem radu i životu. O važnosti ove profesije i koliko obavezuje na posvećenost istakla je prodekanica za nastavu Medicinskog fakulteta Podgorica. Vjerujem da će studenti Medicinskog fakulteta, koji su privilegija društva, kroz odgovorno ponašanje, učenje, rad, osvajati znanja i razumjeti poseban i izuzetan značaj poziva koji su izabrali. Za ovaj studijski program uvijek vlada veliko interesovanje. Imajući to u vidu, lokalna uprava ga je prepoznala kao važan, jer u Herceg Novi dovodi mlade i perspektivne ljude koji teže ličnom i profesionalnom razvoju. S tim u vezi važno je da napomenem da je lokalna uprava već preduzela korake i inicirala da u okviru projekta izgradnje osnovne škole u Igalu bude izgrađena i nova zgrada za ovaj fakultet. Veliku zaslugu u obrazovanju preko 40 generacija ima Institut dr. Simo Milošević, koji je i osnivač ovog studijskog programa i velika podrška u održavanju praktične nastave. Moj savjet vam je da se na ovome ne zadržite, nego da ulažete sebi dalje, da usvajate nove vještine i znanja i da budete značajni činioci ove zajednice. Na nama starijima je da stvorimo klimu i uslove da ove vaše diplome, a i diplome vaših kolega sa drugih fakulteta, budu vrednovane kako valja i kako treba u ovoj državi. Osnovne studije završilo je 80 studenata, a postdiplomaca je 79. Diplome je uručila prodekanica za nastavu Medicinskog fakulteta. Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta podržava zahtjev nastavnika da se pronađe rješenje za uvećanje zarada. Iz resora ministarke Vesne Bratić Pobjedi je rečeno da su zajedno sa sindikatom prosvjete poslali upit Ministarstvu financija i socijalnog staranja i premijeru da ih prime na razgovor kako bi iznašli rješenje za poboljšanje statusa prosvjetnih radnika. Prethodno su iz sindikata prosvjete Crne Gore kazali da je dopis sa takvim zahtjevima upućen premijeru i ministru financija. Iz Ministarstva prosvjete Pobjedi je rečeno da računaju da će se pronaći modaliteti da uvećaju zarade prosvjetnim radnicima. Nevladino udruženje Prosvjetna zajednica Crne Gore je u nedjelju 19. decembra pokrenula elektronsku peticiju u povećanje startnog koeficijenta na plate profesora u vrtićima, osnovnim i srednjim školama. Koeficijent 12,56 je naš cilj. Za manje od 3 dana prikupili su 3000 elektronskih potpisa nastavnika i građana. Rok za potpisivanje peticije je petak 24. decembar. Herceg Novi će naredne godine imati digitalizovani bioskop u dvorani Park zahvaljujući ugovoru koji je potpisan između Javne ustanove kulture Herceg Fest, Ministarstva prosvete, nauke, kulture, sporta i Filmskog centra Crne Gore. Riječ je o projektu vrijednom 100.000 eura, opština će participirati sa 30.000, a 7% od ukupnih sredstava će biti opredijeljeno za edukaciju kinooperatera. Projekat je veoma važan za Herceg Novi, koji ima veoma bogatu bioskopsku tradiciju. 2022. godine se poklapaju i 2 jubileje. 35 godina filmskog festivala i 100 godina bioskopske kulture u Herceg Novom. Jer prvi bioskop u Herceg Novom je počeo da radi 1922. godine, radi se o bioskopu Perčinovića, a 1933. godine je prikazan prvi tonski film u Hercegnovskom narodnom domu. Opština Herceg Novi će prva dobiti sredstva za modernizaciju bioskopa. Do kraja mjeseca će i ministarstvo i filmski centar
uplatiti sredstva za realizaciju ovog projekta, a javna ustanova kulture ima obavezu da kroz plan javnih nabavki predvidi o digitalizaciji sredstva koje su nam potrebna za digitalizaciju, a zatim ide u raspisivanje tendera, tako da očekujem da ćemo već do početka ljeta imati bioskop. Ugovori o sufinansiranju projekta digitalizacije pozorišnih i bioskopskih dvorana potpisani su sa direktorima Centara za kulturu u 6 crnogorskih opština. Projekat digitalizacije prikazivačkih sala je nastavak jedne od posebno značajnih aktivnosti kooperacije Ministarstva prosvjete, nauke, kulture i sporta, Filmskog centra Crne Gore i opština, čime se dugoročno doprinosi razvoju crnogorske kinematografije i njenom jačanju. Ministarstvo ekologije, prostornog planiranja i urbanizma potpisalo je ugovore sa 5 nevladinih organizacija koje su ostvarile pravo na sredstva za finansiranje projekata koji će osobama sa invaliditetom omogućiti lakši pristup objektima i otkloniti arhitektonske prepreke. Za projekat Herceg-Novske nove šanse od ukupnih 80.000 opredjeljenih za finansiranje projekata izdvojeno je gotovo 18.000 eura. Projektom organizacije Nova šansa, Herceg-Novske plaže bit će pristupačnije osobama sa invaliditetom. Konačno smo dobili od Ministarstva ekologije, prostornog planiranja i urbanizma. Bio je drugorangirani projekat od 80.000 predviđeni čitavim pozivom. Mi smo upali među 5 organizacija koje su ostvarile ta sredstva. Ostvarili smo sredstva od 17.740 eura na vremenskom periodu od 10 mjeseci. Projekat je u stvari izgradnja rampi. Izgradnjom rampi učinimo pristupačne plaže osobama sa invaliditetom. Misli se konkretno na teritoriju Herceg-Novi. Spustne rampe na plažama predviđene su lokalnim akcionim planom za oblast invalidnosti. To su neka dodatna sredstva jer ipak je tih 9.000 koliko je predviđeno za te rampe ipak malo. Ali i dovoljno da se nešto započne, da se nešto radi ili možda već ruinirane rampe da se malo srede, tako planirano je 3 rampe da se urade i da se naravno malo narod informiše više o osobama s invaliditetom, o njihovim potrebama, jer ipak mi smo turističko mesto, trebalo bi da imaju pristupačne rampe. Plaže na kojima će biti postavljene rampe bit će izabrane u dogovoru sa opštinom Herceg-Novi i Morskim dobrom. Pa ćemo vidjeti koje su te plaže koje je najlakše u prvom momentu, u prvoj ruci da se prilagode. Prosto je to, zvali smo i urbanizam u opštini Herceg-Novi, oni će nam pomoći i u onim idejnim planovima, u rješavanju toga, kontaktirat ćemo Morsko dobro, tako da već smo bili neki telefonski razgovori sa njima i odredit će se tačno, ali smo ipak čekali da vidimo, da ne idemo sad u detalje, čekali smo da vidimo hoće li projekat da prođe i onda da se radi. U narednom periodu ministarstvo će pratiti realizaciju projekata koji su dobili sredstva, odnosno realizaciju ugovora čijim potpisivanjem su nevladine organizacije preuzele obavezu namjenskog korištenja sredstava i unapređenje oblasti zaštite lica sa invaliditetom. Delegacija Evropske unije u Crnoj Gori obilježila je isplatu posljednje tranše budžetske podrške Crnoj Gori simboličnom donacijom računara za učenje na daljinu i novogodišnjih poklona djeci bez roditeljskog staranja u dječjem domu Mladost u Bijeloj. Donacija računara ustanovi za djecu bez roditeljskog staranja predstavlja simbol podrške koju građani Evropske unije pružaju svojim sugrađanima u Crnoj Gori u trenucima potrebe, a posebno najugroženijima. Ponosni smo što smo na vrhuncu krize COVID-19 kroz budžetsku podršku dali doprinos za subvenciju oko 150.000 plata građana Crne Gore, pomogli blizu 300 malih preduzeća da postanu otporniji u kriznim vremenima i obezbijedili socijalnu podršku hiljadama djece, samohranih roditelja, starih lica i osoba s invaliditetom. Single parents, elderly, disabled. Iz doma u Bijeloj zahvalni su na posjeti i poklonima, navodeći da su posebno zahvalni na određenom broju poklonjenih računara i tablet računara. Uručenje tih poklona, posebno tih paketića za našu djecu, i to za njih predstavlja jednu izuzetnu radost. Zahvalni smo na velikoj pažnji koja nam je posvećena na današnjem danu, ovako lijepom ambijentu. I želimo da ta saradnja i to druženje bude nastavljeno na obostrano zadovoljstvo.
Iz Direktorata za socijalnu i dječju zaštitu ističu da je donacija simbol kontinuirane podrške i pomoći najugroženijim kategorijama, a to su djeca, osobe sa invaliditetom i starija lica. Ovako postupanje garant je postojanja visokog stepena solidarnosti Europske unije prema Crnoj Gori kao zemlji kandidatu za članstvo, ali i pokazatelj da je Crna Gora odlučna u sprovođenju aktivnosti koje se odnose na poboljšanje kvaliteta života svih svojih građana. Zahvalnost koju upućujem evropskim partnerima u dijelu realizovane podrške važnim sektorima crnogorske ekonomije, ovom prilikom dopunila bih zahvalnošću ka nadležnim institucijama u Crnoj Gori. Budžetska podrška Evropske unije dio je bespovratne pomoći od 53 miliona eura, koju je Evropska unija dodijelila Crnoj Gori za nabavku hitne medicinske opreme i za pomoć socijalno ugroženim pojedincima, preduzetnicima, preduzećima, zdravstvenom sektoru i drugim sektorima koji su najteže pogođeni krizom COVID-19. Povodom predstojećih praznika Nove godine, Katoličkog i Pravoslavnog Božića iz Ministarstva ekonomskog razvoja saopštili su koji su neradni dani. Na osnovu zakona o svetkovanju vjerskih praznika, vjernici rimokatoličke vjeroispovijesti imaju pravo na plaćeno odsustvo radi svetkovanja vjerskog praznika za Badnji dan i Božić, petak 24. decembar, subota 25. decembar i nedjelja 26. decembar. Vjernici pravoslavne vjeroispovijesti imaju pravo na plaćeno odsustvo radi svetkovanja vjerskog praznika Badnjeg dana i Božića, četvrtak 6. januar, petak 7. januar i subota 8. januar, navode iz tog resora. Na osnovu zakona o državnim i drugim praznicima, Nova godina praznuje se u subotu 1. januara i nedjelju 2. januara. Kako je drugi praznični dan nedjelja, neradni je prvi naredni dan, ponedjeljak 3. januar. Kako su kazali, državni organi, organi lokalne samouprave, javne ustanove, javna preduzeća i drugi subjekti koji obavljaju djelatnosti od javnog interesa, dužni su da u praznične dane obezbijede vršenje poslova čijim bi prekidom mogle nastati štetne posljedice po građane ili državu. Knjiga Moj put na krov svijeta autora Dragutina Šlagija Vujovića bit će promovisana sutra u foajeu Dvorane Park. Dugogodišnji član Planinarsko-smučarskog društva Javorak iz Nikšića, Dragutin Šlagi Vujović, sažao je fragmente sa mnogobrojnih pohoda sa akcentom na 23. maj 2010. godine, kada je zajedno sa Markom Blečićem i Đorđem Vujičićem osvojio Mont Everest. Dug staž tu treba da se prođe, da bi se došlo uopšte u priliku da se ide na najviši vrh svijeta. Tako da je kroz naš klub, još od 50. godine od formiranja kluba, došlo sa stepenice na stepenicu se prenosilo znanje, iskustvo i tako eto, moja generacija je imala sreće da bude baš ta koja će doći do samog vrha svijeta. Dvije ekspedicije Nikšićkog kluba 1996. i 2009. godine nisu stigle do krova svijeta, ali je treći pokušaj, uprkos izazovima, bio uspješan. Iako djelo prvenstveno govori o putovanju ekspedicije sa Tibeta do Mont Everesta, posebno mjesto u knjizi zauzima doček ekspedicije u rodnom gradu. Tačku sam stavio u knjizi na doček spektakularni na gradskom trgu u Nikšiću. To je zadnja priča u mojoj toj knjizi i tu sam stavio tačku daleko od toga da je to bilo i kraj mojih aktivnosti u planinarskom sportu, nego je posle toga bio sam vođa 7 ekspedicija. O knjizi Moj put na krov svijeta uz autora govorit će Jelena Jovanović i Iva Verigo, a moderator je Tatjana Ivanović. Promocija knjige je u petak 24. decembra u Dvorani Park od 19:00. U paviljonu gradske muzike u petak 24. decembra od 19:00 bit će upriličeno književno veče Svetislava Basare. Osim o romanima, publika će sa književnikom i kolumnistom te laureatom dvije Ninove nagrade razgovarati i o cijeni slobode, značaju integriteta te društveno angažovanoj umjetnosti. Organizator večeri je Ksenija Matović, koordinator programa kulture u paviljonu gradske muzike, uz podršku opštine Herceg Novi, Sekretarijata za kulturu i obrazovanje, preduzeće vodovodi kanalizacija, turističke organizacije grada i hotela Play.
Vaterpolisti Primorca iz Kotora novi su osvajači Kupa Crne Gore u vaterpolu. Kotorani su na taj način prekinuli dugogodišnju dominaciju Jadrana iz Herceg Novog. Primorac je u finalu slavio rezultatom 10:9. Vaterpolisti Primorca savladali su Jadran iz Herceg Novog 10:9 u finalu Kupa Crne Gore u meču koji je odigran u Podgorici. Na taj način Kotorani su nakon punih 12 godina osvojili pehar namijenjen najboljoj ekipi u kupu. Meč u Podgorici prošao u izjednačenoj igri. Jadran je poveo u prvom dijelu susreta održavao prednost. Primorac je preokretom tokom treće dionice poveo 8:5 da bi Marko Petković na 5 minuta prije kraja susreta poravnao na 8:8. Primorac je nakon toga opet poveo 9:8 pa 10:8 da bi do kraja Jadran uspio samo da smanji prednost Kotorana za konačnih 10:9. Već iz te prve utakmice u Budvi koju smo izgubili u drugom turniru finala kupa, vidjela se ta njihova energija koja je bila zaista i koja je generalno uvijek kad se radi o tom bokeškom derbiju na jednom visokom nivou. Sem te prve četvrtine i možda pola druge gdje smo zaista uspjeli koliko toliko da stvorimo neke šanse i da napravimo neku razliku gdje bi imali tu neku zalihu za drugi dio utakmice. Međutim, s obzirom na to nismo uspjeli, ova ekipa Primorca je to stvarno iskoristila. I onoga momenta kad su poveli, vidjeli ste, oni su zaista tu energiju utrostručili, da tako kažem, a mi smo nekako ostali do kraja nedorečeni. Nismo zaslužili pobjedu u ovom finalu kupa sigurno, ali nadam se da ćemo izvući pouke i da ćemo svega ovoga izaći još jači i pripremiti se za naredne izazove koje nas očekuju. Zaista bih i ovom prilikom istakao i čestitao ekipi Primorca na pobjedi, stvarno su je zaslužili i mislim da je generalno crnogorski vaterpolo ponovo dobio taj pravi derbi vaterpolo koji nosi jednu zaista veliku neizvjesnost i gdje je praktično pitanje jedne lopte ko će izaći iz tog duela kao pobjednik, što je po meni najbitnije za razvoj vaterpola i za dizanje ponovo njegove popularnosti u Crnoj Gori. Kod Primorca 4 pogotka postigao je Matković, 3 Drašković, 2 Gopčević, a 1 Stanojević uz 8 odbrana golmana Kralja. Kod Jadrana 2 pogotka postigli su Vučurović, Radović i Petković, dok su se po jednom u listu strelaca upisali Murišić, Čaraj i Sladović. Golman Jadrana Đurović uz 10 odbrana imaju jedan odbranjeni peterac. Promjenjivo do pretežno oblačno, ponegdje sa slabim padavinama. Više izgleda za pojavu kiše ili susnježice u jutarnjim i noćnim satima. U sjevernim predjelima i na primorju umjeren do jak vjetar južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od -2 do -7, najviša dnevna od 3 do 13 stepeni. Pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje i u narednih nekoliko dana. Na kraju vas podsjećamo još jednom na vijesti dana. Aerodromi Crne Gore poslovnu godinu završavaju uspješno. Uprava za inspekcijske poslove tokom ove godine obavila je 947 kontrola.
Upriličena je svečana dodjela diploma studentima Medicinskog fakulteta studijskog programa Primijenjena fizioterapija u Igalu. Vaterpolisti Primorca, osvajači Kupa Crne Gore u vaterpolu. Promjenjivo do pretežno oblačno, ponegdje sa slabim padavinama. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Ostanite uz naš program i od 20 časova pratite emisiju Treći sektor koju uređuje kolega Radovan Čeprnić. Hvala vam na pažnji i doviđenja.